Narodna kuhinja u Zaječaru juče potpuno prestala da radi, tako da je 650 korisnika, od čega 250 u selima, ostalo bez ijednog obroka, jer iz blokiranog gradskog budžeta ne mogu da se izdvoje sredstva za rad. U Crvenom krstu napominju da su ovih dana svim korisnicima podeljene osnovne životne namirnice sa zaliha, ali da će na tome i ostati jer bez saglasnosti resornog ministarstva ne mogu da podele preostalu hranu sa zaliha. Privremeni organ je u maju uplatio novac za april i maj, ali kako je zbog blokade budžeta izostala uplata za prethodni i ovaj mesec, Crveni krst je bio prinuđen na ovu odluku. Javno-komunalno preduzeće Vodovod u Zaječaru pijaćom vodom snabdeva 21 selo, među kojima ima i onih koji koriste i vodu iz sopstvenog rezervoara i sa javne mreže. Zbog višegodišnjih neizmirenih računa, Vodovod je pojedina sela isključio sa mreže. Iako su meštani Zvezdana uglavnom redovno plaćali račune za utrošenu vodu, novac iz budžeta grada nije pravilno raspoređivan, zbog čega je račun mesne zajednice duže vreme u blokadi, a selo bez vode. Među najvećim dužnicima su i veliki izvori Rgotina. Iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod apeluju na sve potrošače u gradu i zaječarskim selima da redovno izmiruju svoje račune za utrošenu vodu. Prema najnovijim podacima filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Zaječaru, bez posla je 7650 lica, od čega je gotovo polovina sa završenom srednjom školom. Među nezaposlenima su 283 osobe sa završenom višom školom, 428 sa fakultetom, 8 lica je sa specijalizacijom, a na posao čeka i jedan doktor nauka. U filijali u Zaječaru ističu da prestaje realizacija lokalnih akcionih planova zapošljavanja u Knjaževcu, Boljevcu i Sokobanji. Nekoliko hiljada zaposlenih u školama u Srbiji moglo bi do jeseni da bude penzionisano jer je na snagu stupila nova odredba u Zakonu o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja po kojoj se u penziju odlazi sa 40 godina radnog staža ili 65 godina života i najmanje 15 godina staža. To znači da penzija čeka sve nastavnike, vaspitače i stručne saradnike koji pomenuti uslov budu ispunili do kraja avgusta kada se formalno i završava tekuća školska godina. Ova obaveza važiće i za direktore škola, potvrđeno je listu danas u Ministarstvu prosvete. Od početka godine na putevima opštine Majdanpek dogodilo se 25 saobraćajnih nezgoda, što je gotovo dvostruko više u odnosu na isti period prošle godine, kada ih je bilo 12. U tim nesrećama ove godine jedno lice je izgubilo život, 4 osobe su zadobile teže, a 5 lakše telesne povrede. Zbog ugrožavanja bezbednosti, saobraćajna policija je u prvoj polovini ove godine iz saobraćaja isključila 19 vozača pod uticajem alkohola i 12 lica koja su upravljala automobilom pre sticanja vozačke dozvole. Prema podacima Majdanpečke saobraćajne policije i broj saobraćajnih prekršaja je u porastu. Zaječarska inicijativa i Fondacija Iskorak u Zaječaru raspisali su konkurse uz finansijsku podršku Američke fondacije. Konkurs obnova ima za cilj da građani svoje okruženje i životni prostor preurede, a maksimalni iznos koji se može dobiti je 4000 američkih dolara. Drugi konkurs, kultivacija, je kulturno-umetničkog karaktera, a visina donacije na ovom projektu je 2500 američkih dolara. Za ove projekte mogu konkurisati sve organizacije i grupe do 1. avgusta. Zaječarac Đorđe Ilić priredit će večeras u Radulbegovom konaku izložbu fotografija pod nazivom U potrazi odsjaj. Autor će se predstaviti sa više desetina radova specifičnog po tematici i ambijentu. Otvaranje izložbe je u 19 sati.